Sve su glasnije priče o sumnjama u regularnost procesa vakcinacije na području Tuzlanskog kantona. Sumnje izazivaju nerijetka nepoklapanja u izvještajima o broju pristiglih i utrošenih vakcina, ali i loša komunikacija nadležnih institucija i prebacivanje odgovornosti sa jednih na druge. Pitali smo šta je po ovom pitanju poduzelo Ministarstvo zdravstva u čijoj je nadležnosti, između ostalog i nadzor nad radom zdravstvenih institucija u kantonu. Donijeli smo zaključke, dakle, da u narednom periodu, s obzirom da se očekuje i dolazak i većih količina vakcina na Tuzlanski kanton u nekom narednom periodu, zdravstvene ustanove moraju prilagoditi svoj način rada i obezbijediti da vakcine koje dobiju, dakle, u toku jedne sedmice, potroše, dakle, u tih 7 dana, odnosno raspodijeli ih prema stanovništvu. Do sada je u Tuzlanski kanton stigla 31.461 doza vakcine, od čega je iskorišteno 23.365. Sve su češći upiti građana o tome zašto njihovi najbliži, iako su po kriterijima na listi prioriteta, nisu pozvani na vakcinaciju. Ne uzimajući obzir online platformu, nego, dakle, prijavu putem timova obiteljske medicine, do sada se prijavilo, dakle, osoba starija od 60 godina 33 tisuće. Dakle, samo za vakcinaciju te grupacije stanovništva treba 66 tisuća doza vakcina, dakle, a ni 50% trenutno nije došlo na kanton. Tu je razlog zašto svi nisu bili, mogli biti, jeli, pozvani do sada. Ministar priznaje da postoji mogućnost zloupotreba u ovom procesu, s obzirom da je vakcinacija proces koji obuhvata veliki broj ljudi, koji je teško iskontrolisati do krajnjih korisnika i svih punktova. Jedan od razloga zbog kog vrlo lako može doći do neregularnog utroška vakcina je činjenica da jedna doza sadrži 5 ili 10 vakcina koje se moraju brzo utrošiti, zbog čega se nekada vakcinišu i osobe mlađe od 60 godina. U principu se pokuša pozvati neko drugi sa te liste koji može eventualno brzo da dođe, ili u samoj čekaonci ako neko već postoji. Ako nema, onda se mora onaj koji je, jeli, tu u principu najbliži i najbrže može reagirati. Dakle, to su informacije sa terena za ovakve slučajeve. Dakle, ne odbacuje mogućnost da postoje zloupotrebe i u ovom pogledu, ali to u svakom slučaju nije sistemski način djelovanja kad je u pitanju proces vakcinacije, kako se želi predstaviti. Još jedna stavka u izvještaju koja je mnogima nejasna je i kategorija ostali. Do sada je 1149 osoba iz ove kategorije primilo prvu dozu vakcine, a drugu 86 osoba. Najveći dio ove kategorije čine uposlenici zdravstvenih ustanova koji nisu zdravstveni radnici, navodi ministar. Brzinom procesa vakcinacije u kantonu nije zadovoljan, budući da još uvijek nema dovoljno vakcina, no tvrdi da nije moguće ići u direktnu nabavku. Da bi uopšte pregovarali sa distributerima i onima koji proizvode vakcine ili distribuiraju, dakle, potrebno je da budete poručioci većeg broja vakcina, dakle, odmah se traži porudžbina milionskih iznosa, odnosno milionskih doza vakcina, što je teško osigurati za, odnosno, što su nepotrebne količine za jedan kanton, odnosno jedan teritorij kao što je kanton. Rješenje ovog problema očito leži u nabavci dovoljne količine vakcina na državnom nivou, tako da neće biti potrebne ni prioritetne skupine, niti čekanje na poziv.